Dobar dan u Dnevniku 1 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Emir Altumbabić. Na početku kratka najava aktuelnosti i tema koje smo izdvojili za danas. Vlada Tuzlanskog kantona nastavlja ulagati u medicinsku opremu u UKC-u Tuzla. Na sjednici je utvrđen tekst ugovora o sufinansiranju. Ove godine se nabavlja ultrazvuk za potrebe centra za dojku i operacioni sto sa operacionom lampom sa satelitom za potrebe klinike za bolesti uha, grla, nosa i hirurgiju glave i vrata. Vlada Tuzlanskog kantona pomaže penzionere i u ovoj godini. Očekujemo da će naši penzioneri uz ovu augustovsku penziju, dakle početkom narednog mjeseca septembra, i ovu jednokratnu pomoć imati uz svoju penziju isplaćenu. Još traje borba vatrogasaca i drugih dežurnih ekipa na požarištu deponije Ravni stanovi u Kladnju. Borislav Paravac oslobođen optužbi za ratne zločine na području Doboja i Teslića. Osnovci od 1. do 5. razreda u Tuzlanskom kantonu dobit će ormariće za knjige. A sve u cilju toga da bi njihova školska torba bila što lakša. Sutra pretežno sunčano. Slabih lokalnih pljuskova u poslijepodnevnim satima može biti na zapadu i jugozapadu Bosne. Zasjedala je danas vlada Tuzlanskog kantona. Saglasnost je dobio tekst ugovora o sufinansiranju nabavke medicinske opreme između kantonalnog ministarstva zdravstva i UKC-a Tuzla. Novac koji izdvaja vlada bit će usmjeren za nabavku opreme u centru za dojku i klinici za uho, grlo i nos i hirurgiju glave i vrata. Osim pomenutog, vlada je prihvatila i informaciju o stanju akumulacije jezera Modrac, koja govori o uticaju okolnih otpadnih voda i nanosa. Važno je još istaknuti da će i ove godine biti izdvojen novac za pomoć penzionerima. Aktivno se radi na saniranju stanja na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona nastavlja ulaganje u ovaj klinički centar. Osigurano je novih 400.000 maraka za sufinansiranje nabavke opreme. Na osnovu ovoga novca biće nabavljen ultrazvučni aparat u centru za dojku i savremeni operacioni sto za potrebe klinike za uho, grlo, nos i hirurgiju glave i vrata. Sredstva će biti vrlo brzo u UKC-u na raspolaganju. Pogotovo zbog ovog ultrazvuka za centar za dojku, jer znamo da je karcinom dojke nažalost nešto što je sad broj jedan, i ovaj ultrazvuk jako, jako puno će pomoći našim pacijentima, a isto tako bi rekla da ima jedna dobra ekipa u centru za dojku na kliničkom centru, tako da im ja s novim ultrazvukom želim da što manje posla, ali što više uspjeha. Vlada je danas prihvatila i informaciju o stanju akumulacije jezera Modrac od uticaja okolnih otpadnih voda i unosa nanosa Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona. Imenovan je i tim za provedbu aktivnosti sanacije zagađenja akumulacije. Obzirom da znamo da se kruže priče o količini nanosa koji se nalazi u akumulaciji Modrac, gdje po podacima od javnog preduzeća Spreča dobili smo podatak da je riječ o količini od 16 miliona metara kub pri kvoti normalnog uspora za akumulaciju, čija je ukupna zapremina preko 86 miliona metara kubnih, predstavlja jednu veliku količinu za sve tri vrste nanosa koje se mogu pojaviti u jednoj od akumulacija, ali i da imamo jedan dodatni problem, odnosno nepostojanje sanitarno-fekalnih kanalizacionog sistema koji će služiti za odvodnu i prečišćavanje tih otpadnih voda koje se nažalost po saznanjima direktno ispuštaju u akumulaciju, te tim ovog koordinacionog zadatak ovog koordinacionog tima jeste upravo da analizira ove sve podatke kako bi došlo do konačnih i konkretnih aktivnosti. Također, danas je prihvaćena i informacija o stanju u oblasti kulture na području kantona za 2023. godinu. Resorno ministarstvo kontinuirano provodi aktivnosti kojima su se stvorile pretpostavke za unapređenje funkcionisanja ustanova kao javnog preduzeća iz resorne nadležnosti, navodi se u informaciji. Ono što je važno istaći jesu sredstva koja su izdvojena u prošloj godini sa ciljem njegovanja kulture na ovom području. U pitanju je 400.000 maraka. Gdje su 172.000 utrošene po javnom pozivu podrška u oblasti kulture za manifestacije i izdavačku djelatnost. Također 25.000 je utrošeno za manifestaciju Dane evropskog nasljeđa,
koja se već četvrti put znači odvija na nivou Tuzlanskog kantona, zatim za razvoj čitalačke pismenosti, za podršku Savjetu za kulturu 5000 konvertibilnih maraka i u 2023. godini također je izdvojeno 200.000 konvertibilnih maraka za drugu fazu izgradnje Doma kulture u Sapni. Pored ovoga, vlada i ove godine nastavlja pomagati penzionere sa najnižim penzijama. Danas je data i saglasnost na odluku Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak o prenosu 3.776.900 maraka Federalnom zavodu PIO Mio. Ovaj novac biće isplaćen penzionerima na području kantona kao vrsta jednokratne pomoći. Ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona Fadel Alić potpisao je danas sa direktorom Federalnog zavoda za penzijsko invalidsko osiguranje Halilom Subašićem sporazum o načinu isplate jednokratne pomoći od po 100 maraka donatorskih sredstava penzionerima s najnižom i takozvanom srazmjernom penzijom s područja Tuzlanskog kantona. Prema navodima kantonalnog ministra, ovu pomoć penzioneri bi trebali dobiti početkom septembra uz augustovske penzije. Ove godine, dakle presjek iz mjeseca jula, broj penzionera je 37.769 i mi ćemo prema ovom danas potpisanom sporazumu u narednim danima izvršiti transfer ovog novca prema Federalnom zavodu PIO Mio i očekujemo da će naši penzioneri uz ovu augustovsku penziju, dakle početkom narednog mjeseca septembra, i ovu jednokratnu pomoć imati uz svoju penziju isplaćenu. Nama je uvijek zadovoljstvo da učestvujemo u jednoj ovakvoj aktivnosti. Naravno, evo, Tuzlanski kanton je prepoznao ovu aktivnost kao redovnu i prošle godine smo potpisali jedan ovakav sporazum, tako da nadam se da će biti to i u buduće. Sigurno našim penzionerima 100 maraka će mnogo toga značiti. Mi smo u ovoj funkciji u stvari kao tehnička podrška, dakle, naravno, preko nas ćemo izvršiti, dakle, isplatu ti novčanih sredstava. Još traje borba vatrogasaca i drugih dežurnih ekipa na požarištu deponije Ravni stanovi u Kladnju. Nakon što je jučer proglašeno stanje prirodne ili druge nesreće, očekuje se i pomoć s viših nivoa vlasti. Građani očekuju normalizaciju stanja radi čišćeg zraka. Nakon što je gustim dimom obavijeno nekoliko kladanjskih mjesnih zajednica, više mještana je samo inicijativno evakuisalo porodice. Dva vatrogasca potražila su medicinsku pomoć. Danas se intenzivno radi na uspostavljanju komunikacije u podnožje deponije sa sjeverne strane za pristup teškom mehanizacijom, obzirom da se ne može više djelovati sa ove južne strane, došlo je do određenih pukotina i postoji rizik po ljude. Što se tiče samog požarišta, ono je lokalizovano, nema opasnosti od širenja. Nažalost, unutar deponije, tijelo deponije još uvijek gori i emituje gusti dim koji je neprijatnog mirisa i predstavlja problem zavisno od strujanja vjetra u okolnim naseljima, a najviše u mjesnoj zajednici Starče. To može biti lokalno upale bronhitise, odnosno upale disajnih puteva. Najčešće to će se raditi o upalnim putevima ili gornji disajni putevi tipa nadražnost nosa, curenje nosa, kašalj, kihanje koji može se javiti. Mi imamo mnoge alergije također koji mogu da se ispolje na tim disajnim putevima, odnosno kod tih, nećemo reći pacijenata, ali kod tih osoba koji su izložene u tom dimu. Samim tim pacijenti koji su hrončari, koji već imaju nekakvo respiratorno oboljenje, izloženo uzdima će burnije reagovati, znači lakše, njihova sluznica već oštećena, odnosno već senzibilna zbog tog oboljenja kojeg imaju i manja koncentracija i kraća koncentracija dima će napraviti već problem kod tih pacijenata. Sud Bosne i Hercegovine danas je izrekao prvostepenu presudu u slučaju ratnih zločina u Doboju i Tesliću. Borislav Paravac, Andrija Bjelošević i Milan Savić oslobođeni su optužbi za zločin protiv čovječnosti na području Doboja i Teslića. Bili su optuženi za ubistva, nezakonita zatvaranja bošnjačkih i hrvatskih civila, prisilne nestanke, fizičko zlostavljanje, mučenje, pljačkanje i uništavanje vjerskih objekata. Nakon objave presude uslijedile su reakcije.
Ovo je zaista pomalo smiješno imajući u vidu prethodne presude koje su se desile. Prije svega govorimo o presudi Nikoli Jorgiću koji je presuđen u Njemačkoj za na više doživotnih kazni zatvora za počinjene genocid u Doboju, odnosno u Grabskoj, pa sve do presuda Stanišić i Simatoviću gdje je odgovornost čak i Srbije za zločine počinjene u Doboju. Jedino je to sud Bosne i Hercegovine je našao shodno ili onaj ko je pravio i pripremao optužnicu da ne postoji odgovornost predsjednika kriznog štaba opštine Doboj u periodu kada su se svi ti zločini dešavali. Nisu stvari koje nas iznenađuju s obzirom na nerad i nekvalitetan rad tužilaštva BiH. Tako da potvrda ne osuđujuće optužnice, znači nešto na što smo navikli. Međutim, ono zašto se Savez logoraša u kontinuitetu bori jeste istina i pravda na području cijele Bosne i Hercegovine i za sve narode u Bosni i Hercegovini. Skupština Tuzlanskog kantona jednoglasno je usvojila inicijativu Skupštinske komisije za obrazovanje i nauku da se u narednoj školskoj godini izrade ormarići za sve učenike osnovnih škola od 1. do 5. razreda. Inicijativa je upućena jer prema medicinskim standardima težina torbe koju nose učenici ne smije prelaziti 10% njihove ukupne težine. Medicinski standardi su da težina učeničke torbe ne treba biti veća od 10% težine samog učenika. Iz tog razloga inicijativa je išla iz znači, Komisije za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona da se u svim osnovnim školama za ovaj put, da se vidi koliko ima sredstava, išlo se od 1. razreda do 5. razreda osnovne škole, a nadamo se da će u budućem periodu biti to sve do 9. razreda osnovne škole, da se znači svim učenicima omogući da imaju svoj sandučić kako bi u njega mogli ostaviti knjige koje su im potrebne za školu za taj dan. Naravno, pitanje je bilo kako će raditi zadačnice, naravno da će zadačnice i ostale stvari koje imaju domaću zadaću nositi sa sobom nazad, ali neće morati nositi sve knjige svaki put u školu i značajno će se smanjiti težina školske torbe. Usvajanjem inicijative ne znači samo to da jeste da su budžetom planirana sredstva. Naravno, na prvom rebalansu važno je da vlada na osnovu opredeljenja skupštine, obzirom da je inicijativa usvojena jednoglasno, planira na osnovu toga sredstva za nabavku školskih ormarića. Ja vjerujem da će to biti opredeljenje i vlade i da će u prvom eventualno rebalansu ili u budžetu za narednu godinu planirati ta sredstva. O ovim i drugim aktualnostima i temama opširnije ćemo govoriti u Dnevniku od 19 sati. Hvala na povjerenju, Dnevnik 1 je završen.